Vazdušno-kosmičke snage Rusije i artiljerija pogodile su skladišta oružja i vojne tehnike inostrane legije, koja se bori na strani oružanih snaga Ukrajine, OSU, saopšteno iz pres službe Ministarstva odbrane Rusije, operativno-taktičkom avijacijom, bespilotnim letelicama, raketnim jedinicama i artiljerijom oružanih snaga Ruske Federacije uništena su skladišta naoružanja i vojne tehnike operativno-strateške grupe OSU Hortica i militanata inostrane legije. Navodi se u saopštenju također, ruske snage su pogodile skladišta besposadnih čamaca, pored toga, vojska je napala koncentracije neprijateljskog ljudstva i vojne tehnike na 118 lokacija u međuvremenu. Protivvazdušna odbrana je za jedan dan oborila 55 ukrajinskih bespilotnih letelica. Ruska vojska redovno izvodi napade na energetske objekte, odbrambenu industriju, vojne komandne centre i komunikacione infrastrukture Ukrajine kao odgovor na napade OSU na civilne objekte u ruskim gradovima. Portparol predsjednika Dmitrij Peskov istakao je da ruske snage u borbama sa kijevskim režimom ne ciljaju stambene objekte i društvenu infrastrukturu.